Za najboljeg fudbalera proglašen je Igor Ležajić, golgeter omladinca iz Novih Banovaca, treći na listi najboljih strelaca u jesenjoj delu prvenstva Srpske lige Vojvodina i već 3 godine je jedan od najboljih fudbalera ovog tima. Da se zahvalim svojim saigračima i fudbalskom klubu Omladinac što mi je omogućio ovo nije samo moj uspeh, nego uspeh svih nas koji delimo slačionicu u fudbalskom klubu Omladinac. Najbolji mladi fudbaler je Mihajlo Banjac iz fudbalskog kluba Inđija, odnedavno kadetski reprezentativac Srbije. Za poseban doprinos razvoju fudbala u Sremu i višegodišnju uspešnu saradnju plakete su dobili Fudbalski savez Srbije i Vojvodine, Sportski žurnal i opština Stara Pazova. Plaketa je uručena predsjedniku opštine Đorđu Radinoviću. Zaista smo zadovoljni i srećni kako naši klubovi funkcionišu. Iz godine u godinu sve bolje rezultate, imamo uvek investicija. Evo, ove godine gradimo zgradu u Belegišu na stadionu Podunavca, nove slačionice, odnosno nove prostorije, novu zgradu i nastavljamo izgradnju novog stadiona u Novim Banovcima. Mislim da ćemo početi u ovoj godini i izgradnju novog stadiona Jedinstva i Stare Pazove. Ni ove godine nisu zaboravljeni istaknuti fudbalski radnici, pa su nagrade između ostalih otišle u ruke Slobodana Jovanovića, predsjednika opštinskog fudbalskog saveza Stara Pazova, Milića Stojakovića, prvog čovjeka fudbalskog kluba Jedinstvo iz Stare Pazove. Za doprinos razvoju trenerske organizacije plaketu je dobio Vladimir Jocić, predsjednik organizacije trenera Srema, a za 65 godina rada u sportskom novinarstvu plaketa je otišla u ruke Maca Bzovskog iz Stare Pazove. Svi klubovi koji su u toku ove godine promenili rang takmičenja najviše su nagrađeni, a nisu zaboravljene ni fudbalske sudije koji su napredovali u godini koja polako ostaje za nama. Posebno priznanje uručeno su Slavku Tuvečiću, predsjedniku Sremskog fudbalskog saveza. Prvo je došlo od Saveza sportova Inđija, a drugo od fudbalskog kluba Inđija za 50 godina vernosti ovom klubu. Možemo uvek biti normalno zadovoljniji, uvek može bolje, sigurno, međutim znamo kakva je situacija, da je vrlo situacija otežana za funkcionisanje klubova i onda to je i u našoj sredini isto ostavilo posljedica i da ne kažem najbitnije što mi nemamo da se klub nijedan nije ugasio. Ova tradicionalna fudbalska manifestacija i ove godine je okupila veliki broj fudbalskih radnika iz Srema, sudija, klubova, ali i gostiju iz Fudbalskog saveza Vojvodine i Srbije, sudijske organizacije veterana Fudbalskog kluba Crvena zvezda i drugih gostiju.